Posle današnjeg sastanka s predstavnicima zemalja Kvinte i šefom delegacije Evropske unije, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je da neće ništa reći o tom sastanku. Doneo sam odluku da ne kažem ni jednu jedinu reč o sastanku s predstavnicima zemalja Kvinte. Smatram da je to bolje za sve, napisao je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbija. Vučić se jutros u zgradi generalnog sekretarijata predsjednika Republike sastao s predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije, a iz predsjedništva Srbije ranije je najavljeno da će nakon sastanka biti objavljeno saopštenje.